U Skupštinskoj sali Bele zgrade održana je 39. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, prva ove godine. Dnevni red sadržao je 22 tačke, a na sednici je bilo prisutno 42 od 53 odbornika i odbornica. Usvojeni su finansijski planovi za ovu godinu svih 10 mesnih zajednica, zatim finansijski plan Doma zdravlja kao i predškolskih ustanova Poletarac i Radost. Također su se odbornici upoznali sa programima rada i finansijskim planovima ustanova u kulturi za 2024. godinu, Centra za kulturu i Narodne biblioteke Dositej Obradović. Usvojeni su i finansijski planovi i program rada ostalih javnih ustanova i preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova, kao što su Centar za socijalni rad, Turistička organizacija opštine Stara Pazova i naravno Crveni krst. Ono što je još značajno da se napomene nakon održane 39. sednice Skupštine opštine Stara Pazova jeste da je usvojena odluka o izradi akcionog plana za zapošljavanje na teritoriji opštine Stara Pazova za period od 2024. godine do 2026. godine, kao i na kraju angažovanje eksterne revizije za završni račun budžeta opštine Stara Pazova za 2023. godinu. Odbornik Tode Vojvodić se javio za reč pri prvoj tački razmatranju finansijskog plana Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Apelovao je da se razmotri da u narednom periodu bar član opštinskog veća bude u upravnom odboru Doma zdravlja i da se velike firme na teritoriji opštine uključe u doškolovavanje specijalizanata. Direktorka Doma zdravlja dr. Svetlana Dudić ponovila je da je u prošloj godini zaposleno 47 osoba na neodređeno vreme, od toga 15 lekara, a da je dodeljeno 7 specijalizacija. Kada je Nova Pazova u pitanju, najavila je da se planira da se jedan rengen i jedan mamograf prebace u Novu Pazovu, te bi onda oni imali odvojenu dijagnostičku službu. Također, direktorka je najavila i proširenje laboratorije u ovom mestu.